žena koja je trudna, neće se izvršiti bičevanje nad njom isto tako. Kamenovanje neće svakako. Bičevanje neće ni bičevanje po konsensusu islamskih učenjaka, bez razilaženja, nego se čeka, znači čeka se da rodi. Tako spominje imam Enevovi. Žena kada umre, a u stomaku dijete koje se može spasti, obaveza je da se, znači, hiruškim jednim zahvatom u današnje vrijeme otvori njen stomak i da se izvedi i spasi se dijete. To je obaveza radi riječi Allaha tebarake wa ta'ala وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. U ajetu, mi neže zalike ketebna ala beni Israila, jel do kraja ajeta, pa se kaže u njemu, وَمَنْ أَحْيَاهَا, ako jednu dušu spasi, فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا, kao da je sve ljude na zemlji spasio. Kao da je sve ljude na zemlji spasio. Islamski učenjaci se razilaze kada žena preseli, žena kršćanka, udala se za muslimana i trudna. I preseli ona sa djetetom u utrobi. Gdje će se ukopati? Ne možemo ukopati u kršćanskom mezarje radi koga? Radi djeteta. A ne možemo ukopati među muslimane radi nje. Šta ćemo sa njom uraditi? Pa je tu razilaženje. Kažu islamski učenjaci, i ovo je stav imama Ibn Hazma, imama An-Nauvija, i odabrao ga je šehhul Islam Ibn Tejmije i Ibn Kajim, da takva žena ukopava se između dva mezara. Ni u jedno, ni u drugo. A neki učenjaci kažu, lijepo bi bilo, ako postoji takvi slučajeva, da se njima napravi posebno mezarje. Za takvu skupinu da se napravi šta? Posebno mezarje. Gdje će se ukopavati? Ukopava se između šta? Muslimanskog i muslimanskog mezarja. Žena okreće se, ta kršćanka, leđima prema kibli. Leđima, ne licem prednjim dijelom tijela, nego leđima prema kibli, pa tako njeno dijete u utrobi bude okrenuto sa prednjim dijelom prema kibli, sa licem. Jel u redu? Dijete je naopačke, znači. I ako su njena leđa prema kibli, onda je dijete sa prednjim dijelom okrenuto prema kibli. I tako, znači, upotpunjene, znači, sunnet je da dijete biva okrenuto prema kibli. No, međutim, prenosi se od Omara radijallahu anhu sa slabim lancem prenosilaca, kaže, ne ukopava se u muslimanskom mezaru od djeteta. Kaže, neće dijete biti zijećeno sa ničim, već se ukopava među muslimane. Ovo je mišljenje odabrao imam Ahmed, samo kaže u jednom uglu, negdje u zavlačku muslimanskog mezarja. No, međutim, Allah najbolje zna da je prvo, pošto je Omerova predaja daif slaba, a da je ovo drugo mišljenje jače, odnosno bliže je ciljenima šerijata, a uzvišenje Allah najbolje zna. No, međutim, pogledajte koliko Islam vodi, znači, brigu o tom djetetu koje je u utrobi majke, iako mu je majka nevjernica. Isto tako, dijete, za njega su vezani brojni propisi dok je u majčinoj utrobi. I kada bismo željeli da spominjemo sve propise koji se tiču djeteta dok je u utrobi, to bi uzelo sigurno jednu isto tako seriju predavanja. A nakon rođenja, svakako da su propisi još brojniji.